Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Poslanik Demokratske partije socijalista Miodrag Vuković ocijenio je da je stav građanske opozicije da neće pregovarati sa vladajućom partijom bez posredovanja OEBS-a nova manipulacija tih opozicionih stranaka. Ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan rekao je da je vlada Srbije spremna da finansijski pomogne formiranje nacionalne laboratorije koja bi se bavila istraživanjem posljedica NATO bombardovanja. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da je svaki glas za Olivera Ivanovića i bilo koga ko nije na srpskoj listi glas protiv interesa srpskog naroda i glas za razbijanje srpskog jedinstva u pokrajini. Ponovo se okupljaju oni koji bi da razbiju jedinstvo srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ocijenio je Đurić povodom podrške koju je Pokret slobodnih građana Saše Jankovića pružio Oliveru Ivanoviću na lokalnim izborima koji se u nedjelju održavaju na Kosovu i Metohiji. Sjednica parlamenta Republike Srpske nastavljena je pošto je većina poslanika izglasala izbacivanje opozicije iz sale. Oni su duvajući u pištaljke pokušali da spriječu ostale poslanike da se izjasne o dnevnom radu sjednice. Na ulice Barcelone sinoć izašlo oko 200.000 ljudi da protestuje nakon hapšenja dvojice katalonskih lidera u sve većim tenzijama u Španiji, otkako je održan sporni referendum o nezavisnosti Katalonije. Veliki broj demonstranata je noseći bijele i crvene svijeće uzvikivalo nezavisnost dok su marširali centrom grada nakon održanog minuta ćutanja. Većinska pobjeda Ujedinjene socijalističke partije Venecuele na spornim regionalnim izborima u toj državi nosi snažnu poruku za Sjedinjene Američke Države i njihove saveznike, izjavio je predsjednik te zemlje i partije Nicolas Maduro. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti tokom dana. Na sjeveru po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren, uglavnom južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 27 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Opširnije informacije možete naći i na našem portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno!